Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje Zelene prognoze. Ovog puta govorit ćemo o izračunavanju potrebne količine semena za setvu strnih žita. Kod setve strnih žita veoma je važno da se ispoštuje optimalni rok setve. Ukoliko to učinimo, biljka ima dovoljno vremena da se ukoreni. Dobrim ukorenjavanjem iskoristit će više hranljivih materija iz zemlje i time obezbediti kvalitetno bokorenje, koja je osnova za formiranje prinosa. Da bi obezbedili siguran prinos, poljoprivredni proizvođači se susreću sa pitanjem koliko je potrebno semena po jedinici površine. Da biste izračunali potrebnu količinu semena po jedinici površine, važno je da znate koja se gustina setve preporučuje i količina semena. Za izračunavanje su neophodni sledeći podaci: masa 100 zrna, čistoća semena i klijavost semena. Preporuku o gustini po jedinici površine daje vlasnik sorte. Prvo je potrebno izračunati upotrebnu vrednost semena na osnovu čistoće i klijavosti zrna. Ti parametri se nalaze na deklaraciji za svaku partiju semena. Na osnovu tih parametara se izračunava količina semena. Optimalna količina semena je stvarno potrebna količina semena po jedinici površine. Količina semena se mora povećati za određeni procenat u sledećim slučajevima: kada se setva obavlja van optimalnog roka i kada je predsetvena priprema lošije kvaliteta. Većina proizvođača je i dalje u zabludi da će sejući veće setvene norme imati veći prinos. Prinos određuje genetski potencijal, sadržaj pristupačnih hraniva u zemljištu i primenjena agrotehnika. Ako ispoštujete optimalni setveni rok i ako su povoljni vremenski uslovi, tada sa sigurnošću možemo govoriti o prinosu. O radu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo možete se informisati putem sajta koji upravo vidite na ekranu. A na portalu Poljoprivredne savetodavne službe Autonomne pokrajine Vojvodine reprizno možete pogledati emisije Zelene prognoze. U nastavku pogledajte konkurs Pokrajinskog sekretarijata o navodnjavanju, koji je produžen do novembra. Prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursom za dodelu bespovratnih sredstava u oblasti navodnjavanja sufinansira se izgradnja eksploatacionih bunara, nabavka opreme za bunare, pumpe za navodnjavanje, sistemi za navodnjavanje, sistemi za fertirigaciju, linije za navodnjavanje i izgradnja cevovoda. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 8 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Pratite naše konkurse.